Zdravo svima. Danas ćemo vidjeti pomalo otkačeni kraljev gambit. Ja mislim da je vrijeme da se svi malo opustimo uz dobru šahovsku partiju. Naravno, nakon prihvaćenog gambita, Beli se odlučio za lovčevu varijantu igrajući lovcem c4. Uslijedilo je skakač f6, napad na pešaka, Beli razvija skakača, brani svog pešaka. Crni igra c6, slijedi d4 i crni koristi priliku da razvije lovca vezajući skakača c3, preti belome kralju. Ali zato beli kreće naravno u napad. e5, napad na skakača, skakač silazi na e4 vršeći dvostruki pritisak na već vezanog skakača c3. Beli pokušava da izvrši kontranapad, dama h5, dama i lovac prete naravno, prete matom na polju f7. Crni se štiti pešakom g6, odupira se od ovog napada vraćajući belu damu na f3. Posle ovog provratka koristi priliku da i on krene u napad. Dama h4 sa šahom. Nema smisla štititi se pešakom g3 ili imamo skakači pešaka, već je beli prisiljen da igra kraljem f1. Crni je iskoristio ovu situaciju. Skakač g3, šah, dvostruki napad. Skakačem na kralja, skakačem na topa, ali beli žrtvuje. Uzima skakača, gubi topa na h1. Lovac uzima pešaka f4. Šta dalje? Crni uzima skakača c3. Evo nas u kritičnom momentu ovog otkačenog kraljevog gambita. Kako nastaviti s partijom? Beli je na potezu. Da li uzeti pešakom lovca ili možda igrati nešto puno bolje? Beli se odlučio za rizičan, ali fantastičan napad. Lovac uzima f7 šah. Napad na kralja. Povlačenje kralja na f7. Naravno, na istoj liniji sa belom damom. I sada, problem je taj pešak. I sada beli prvo igra pešakom e6, napad na kralja. Crni uzima kraljem pešaka, sklanja se s ove linije, ali šta bi se dogodilo da je igrao pešakom i uzeo pešaka? Da vidimo prvo tu varijantu, pa da vidite šta se u stvarnosti odigrao u ovoj partiji. Vraćamo se jedan potez nazad. Da je igrao kao po planu beloga, bilo bi pešak uzima pešaka, ostao bi na istoj liniji sa belom damom, naravno usledio bi otkriveni napad sa šahom, lovac d6, šah od strane dame, naravno lovac zatvara crna polja i naravno ostavlja mogućnost belome ili kraljem na e8 ili na g8 ili na g7. U prvoj varijanti kralj e8 usledio bi fantastičan potez. Dama f6, kao što vidite, preti dama e7, šah i mat. Crni bilo šta da odigra, ne može se spasti. Recimo kraljem d7, dama e7, šah i mat. U drugoj varijanti mjesto kralja e8, kralj g8, bilo bi još lakše. Dama f8 bi već bio kraj priče sa matom. A u trećoj varijanti, kralj g7, bilo bi nešto slično kao u prvoj. Nakon prvo šaha lovcem, kralj bi morao ipak na g8 i nakon tog poteza dama f6 slijedi dama g7, šah i mat. To su varijante koje nisu igrane. Vas sigurno interesuje šta je odigrano u ovoj partiji. Ako niste zaboravili, nakon ovog napada pešakom e6 usledilo je kralj uzima pešaka. Crni se sklonio sa te f linije. Šta je igrao beli? Šta mislite? Beli igra lovcem e5. Otvara f liniju za napad damom. Crni pokušava da organizuje kakvu takvu odbranu, izvlači svoju damu koja je duboko sišla na protivničku stranu, slijedi napad beloga, dama f6 sa šahom, kralj mora da se pomeri na polje d5, usledio je novi šah, kralj d6, napad damom d6, izvinite, kralj e4,
Naravno, ovdje ne bi bilo dobro igrati ako se vratimo nazad kralj c4 iz prostog razloga jer bi dama c5 bio mat. Zato, u našoj otkačenoj partiji kraljevog gambita, kralj mora na e4, slijedi potez pešak uzima lovca, ostavljajući naravno vremena i predaha crnom da organizuje kakvu takvu odbranu. Crni zato igra topom f8, kontra napad i šah. Beli se štiti lovcem, lovac f4, crni ruši, top uzima lovca s borovnim šahom, dama uzima topa uz novi šah. Kralj mora nazad na d5, sledi napad na damu, pešakom g4, crni se sklanja, sledi napad damom e5, kralj mora na c4. I zaslužena pobjeda belog, nakon svih ovih fantastičnih poteza i šahova. Dama c5, šah i mat. Evo kako se završila ova zanimljiva epizoda kraljevog gambita. Nadam se da vam se svidjela i nadam se da ste uživali u zanimljivim kombinacijama i napadu. Doviđenja i do sljedećeg snimka.